Besplatni izleti za penzionere sa Savskog venca. Za najstarije sugrađane predviđen je jednodnevni besplatni izlet 1. marta, kada će imati mogućnost obilaska atraktivnih turističkih destinacija u Srbiji: Golubačka tvrđava, manastir Tumane i Kučevo. Tokom izleta penzioneri će imati priliku da uživaju u brojnim atrakcijama i obilasku znamenitosti i prepuste se čarima i lepotama ovog kraja. Golubačka tvrđava je srednjevekovna tvrđava i kulturni spomenik od izuzetnog značaja, a danas predstavlja turističku atrakciju i privlači veliki broj domaćih i inostranih turista. Prijave se vrše svakog radnog dana od 8 do 15 časova na brojeve telefona 011 3615 388 i 011 3615 389. Briga o najstarijim sugrađanima ostaje jedan od prioriteta opštine Savski venac, koja i ove godine nastavlja sa organizacijom besplatnih izleta za penzionere sa teritorije opštine. Besplatni izleti su deo redovnih aktivnosti opštine Savski venac i tradicionalno se organizuju dugi niz godina sa ciljem da se slobodno vreme najstarijih sugrađana ispuni zanimljivim i kvalitetnim sadržajima. Usled pandemije izazvane koronavirusom, izleti se organizuju u skladu sa epidemiološkim merama propisanim od Gradskog zavoda za javno zdravlje Beograd.